Otkrivenje Jovanovo, 20. glava. Prvi uskrs i hiljadugodišnje carstvo. I videh anđela kako silazi sa neba, koji je imao ključ od bezdana i veliki lanac u svojoj ruci. I savlada Aždaju, staru zmiju, koja je đavo i satana, i sveza je na 1000 godina, pa je baci u bezdan i zaključa i zapečati nad njom, da više ne dovodi u zablodu narode, dok se ne navrši 1000 godina. Posle toga treba da bude odrešena na kratko vreme. I videh prestole, i onima što sedoše, na njih bi dano da sude, i videh duše pogubljenih zbog svedočanstva za Isusa i za reč Božju, koji se ne pokloniše zveri ni njenom liku, i koji ne primiše žig na svoje čelo i na svoju ruku, i poživeše i zacariše se s Hristom 1000 godina. A ostali mrtvaci ne poživeše, dok se ne navrši 1000 godina. Ovo je prvi uskrs. Blažen je i svet onaj koji ima udela u prvom uskrsu. Nad ovima druga smrt nema vlasti, nego će oni biti Božiji i Hristovi sveštenici i carevaće s njim 1000 godina. Poslednja bitka, drugo vaskrsenje. I kad se navrši 1000 godina, Satana će biti oslobođen iz svoje tamnice i izaći će da dovodi u zabludu narode na 4 kraja zemlje, Goga i Magoga, da ih skupi za rat, kojih je broj kao morski pesak. I iziđoše na širinu zemlje, pa opkoliše tabor svetih i voljeni grad, i siđe vatra s neba od Boga i pojede ih. A đavo koji ih je dovodio u zabludu bi bačen u vatreno i sumporno jezero, gde je i zver i lažni prorok, i bit će mučeni danju i noću u sve vekove. I videh veliki beli presto i onoga što sedi na njemu, od čijeg lica pobegoše zemlja i nebo, i ne nađe im se mesta. I videh mrtvace, velike i male, gde stoje pred prestolom, a knjige se otvoriše, i jedna druga knjiga bi otvorena, to je knjiga života. I mrtvacima se sudilo na osnovu onog što je napisano u knjigama, po delima njihovim. I more dade mrtvace koji su u njemu, i smrt i ad dadoše mrtvace koji su u njima, i svako bi osuđen po delima svojim. I smrt i ad behu bačeni u vatreno jezero. Ovo je druga smrt, vatreno jezero. I kogod se ne nađe upisan u knjizi života, bi bačen u vatreno jezero.